Većnici Inđijske opštine danas su zasedali po 43. put. Razmatralo se 5 tačaka dnevnog reda. Prva tačka se odnosila na utvrđivanje predloga odluke o sufinansiranju tekućih rashoda i izdataka Itaka Art Centra DOO Inđija kao drugog subjekta u kulturi. Odbornicima Skupštine opštine Inđija je upućen predlog po kome će ovaj centar dobijati sredstva iz budžeta za zadovoljavanje kulturnih potreba stanovništva na teritoriji opštine Inđija. Članovi veća su razmatrali izveštaj o realizaciji budžeta opštine Inđija u periodu 1.1. do 31.5.2014. godine. U tom periodu ostvareno je 15,66% prihoda, to jest 449.552.340 dinara, dok su rashodi na malo višem nivou, pa su recimo rashodi za oblast sporta i rekreacije na oko 40%, za oblast socijalne zaštite 18,2%, a za oblast kulture oko 8,1% planiranih za 2014. godinu. Po sledećoj tački dnevnog reda govorilo se o davanju saglasnosti na pravilnik o izmenama pravilnika o unutrašnjem uređenju i sistematizaciji opštinske uprave opštine Inđija. Prema novom pravilniku izmenjen je naziv radnog mesta pomoćnik predsednika opštine u pomoćnik predsednika opštine za oblast investicija, komunalne delatnosti i funkcionisanja javnih preduzeća. Također, članovi veća su odbili kao neosnovanu žalbu Živić Draške iz Inđije povodom odluke o izmeštanju Pernate Živine iz izgrađenog stalnog objekta, jer iako objekat zadovoljava sve građevinske uslove, nije udaljen dovoljno od stambenih objekata. Prema petoj tački dnevnog reda trebala su da se razmatraju tekuća pitanja, ali tih pitanja nije bilo, pa je 43. sednica opštinskog veća zaključena.